Muzičkim večem Ruža Rumena, u okviru kojeg su nastupili članovi Staropazovačkog gradskog hora u klubu za dnevni boravak u Staroj Pazovi, završeni su 10. oktobarski dani solidarnosti sa starijim ljudima. Da su osobe trećeg doba u ovom kraju aktivno uključeni u društveni život zajednice, potvrđuju i članovi pomenutog hora. Uključila sam se zato što ja volim da pevam, volim hor, volim društvo. Mene muzika oplemenjava. Ja i kad sam najbolesniji, kad čujem muziku, ja sam zdrav. Centralna aktivnost ovogodišnje manifestacije bila je akcija međugeneracijske solidarnosti, prilikom koje su se susreli i družili članovi kluba za dnevni boravak i deca Staropazovačkog vrtića. Mnogo su se iznenadili kad su čuli da pre nije bilo vrtića, da nije bilo takvih igračaka kao što oni danas imaju. To druženje je preraslo u malu gozbu. Bake i deke su se potrudile da pripreme za mališane razne slatkiše. Mi smo uvek za naše građane starije dobi i one koji ne mogu da se snađu sami. Tu smo da im pomognemo u svakodnevnim njihovim životnim aktivnostima. Tu smo da im pomognemo ako požele da se smeste u dom, mada mi preferiramo i zagovaramo da u svom poznatom okruženju je najbolje živeti. Staropazovački centar za socijalni rad tokom meseca oktobra svakog utorka je organizovao aktivnosti posvećene starijima, pa je tako publika najpre uživala u Feniksovom poselu gdje je nastupila Danka Stojiljković. Govorilo se i o prepoznavanju nasilja i diskriminaciji prema starijima, a družili su se i sa pesnicima i svjeračima.